Od zakonom definisane protivpožarne naknade u budžet opštine Tesliće godišnje se slije oko 80.000 konvertibilnih maraka. S obzirom na to da je na računu posebnih namjena odranije ostalo neutrošenih oko 32.000 maraka, u teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici računaju da će ove godine na raspolaganju imati 112.000 konvertibilnih maraka. Međutim, tome treba dodati i 50.000 maraka koje će se dodatno izdvojiti iz opštinskog budžeta za nabavku još jednog vatrogasnog vozila. Nadamo se da će ta sredstva biti dovoljna za naš ovogodišnji rad, s tim da smo od strane opštine dobili 50.000 maraka za nabavku novog vatrogasnog vozila i s te strane i od Saveza, Vatrogasnog saveza Republike Srpske imamo 200.000 maraka, tako da to ukupno iznosi negdje oko 250.000 za nabavku novog vatrogasnog vozila. Osim tehničkog opremanja vatrogasne jedinice, Mrazić je rekao da će se jedan dio raspoloživih sredstava usmeriti na izmirenje kredita za ranije nabavljeno vatrogasno vozilo, ali i usavršavanje vatrogasaca. Ove godine mi planiramo znači otplatu redovnog duga za nabavku vatrogasnog vozila koje smo nabavili 2014. godine i nabavku zaštitne opreme za vatrogasce, što obično što koliko. Da li ćete raditi na rekonstrukciji prostora? Pa nadamo se da ćemo raditi nešto rekonstrukciju prostora koji koristi vatrogasna jedinica, odnosno vatrogasci za redovno dežurstvo, a sve to zavisi od priliva sredstava koja budu dolaziti sa strane Vatrogasnog saveza Republike Srpske. Mrazić je zaključio da ga raduje što opštinsko rukovodstvo namjenski usmjerava sredstva od protivpožarne naknade, naglašavajući da je zahvaljujući tome teritorijalna vatrogasna jedinica zadnjih godina znatno unaprijedila svoju opremljenost.